Članovi tima opšte bolnice Valjevo odlaze na letnju pauzu jer je danas održan posljednji dan imunizacije građana u holu Centra za kulturu Valjevo. Od februara do danas gotovo svakodnevno iz dana u dan je raslo interesovanje građana za vakcinaciju. U holu Centra za kulturu građani su birali preparat. Raspolagano je sa tri tipa vakcina, jedino nije bilo Sputnik preparata, ali su Sinopharm, Pfizer i AstraZeneca bili dostupni. Po rečima doktora Zorana Živkovića, od preko 6.500 doza koje je tim opšte bolnice Valjevo dao građanima, ubedljivo najveće interesovanje vladalo je za kinesku vakcinu Sinopharm. Ovo je samo privremeni prestanak rada vakcinalnog punkta opšte bolnice Valjevo, jer naprosto došlo je vreme godišnjih odmora, došlo je vreme kada je potrebno popuniti upražnjena mesta na radnim mestima u bolnici i naprosto samo je ovo privremeni pretpostavljan prekid do jeseni kada se očekuje novi talas i početak novog ciklusa vakcinacije naših sugrađana. Vakcinalni punkt Doma zdravlja Valjevo nastavlja sa kontinuiranom vakcinacijom naših sugrađana, tako da će se prekida u vakcinaciji sugrađana neće biti. Kakvi su neki vaši utisci od februara? Rekli smo da je prvi put da se sekundarna zdravstvena ustanova uključuje u imunizaciju. Bilo je bitno da se prosto građani privuku, da im se objasni suština imunizacije. U početku to nije baš bilo tako, išli su onako, bilo je dosta skepse kod sugrađana. Vidite, kad pogledate presek i to predstavite brojkama, onda su podaci neumoljivi. Zaključno sa današnjim danom, drugom dozom vakcine, vakcinisano je nešto preko 23.000 naših sugrađana. Od toga nešto preko 6.500 jedinica je dato na vakcinalnom punktu opšte bolnice Valjevo. Ako posmatramo didaktički, to sa druge strane znači da sa današnjim danom drugu dozu je primilo nešto preko 35% naših sugrađana, što nažalost nije dovoljan broj da bismo mirno ušli u jesenji period kada se, kažem, očekuje novi talas pandemije. U holu Centra za kulturu za imunizaciju su na raspolaganju bili preparati koje su prosto opredeljivani za prema interesovanju i količinama dostupnim iz Republike. Kojih vakcina je najviše dato, pošto su građani imali priliku da biraju? Da, ovdje smo raspolagali sa tri tipa vakcina. Jedino nismo imali na raspolaganju Sputnik V vakcinu i odkažem nešto preko 6.500 doza koje smo dali. Ubedljivo najveće interesovanje bilo je za kinesku Sinopharm vakcinu, potom dolazi Pfizerova. Ono što je još zanimljivo, da kažemo, za ovih par meseci koliko imunizujete građane, vi ste uočili da je dosta državljana iz regiona, najpre iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, dolazilo u Valjevo samo zbog imunizacije. To ste u nekim ranijim izjavama i potvrdili. Tako je, to kažem i sada. Ovaj vakcinalni punkt je vakcinisao ljude ne samo iz bivših jugoslovenskih republika, već i iz Evrope. Uglavnom su najviše bili zastupljeni državljani Italije, Holandije, Nemačke, Češke. Mali grad, a veliki ambasador vakcinacije kada je reč o Evropi. Šta je neka vaša poruka, evo, da kažemo sada privremeno, idemo na neku letnju pauzu, bar se tako nadamo svi, što se tiče tima za vakcinaciju opšte bolnice Valjevo, šta je neka vaša poruka sugrađanima i svim onima koji možda vide i putem satelita ovu vašu priču? Pazite, ono na čemu se mora raditi jeste vakcinacija mladih, jer ja sam to i prošli put rekao, nisu mladi krivi zato što su zastupljeni u malom broju, jer kažem, u odnosu na ovih 6.500 doza koliko smo dali, mislim da nemamo više od 70-80 mladih ljudi, bilo da se radi o srednjoškolcima ili o studentima. Tako da je to taj deo populacije na koji se mora obratiti pažnja, i to pažnja u smislu da im se objasni da vakcina koju će potencijalno primiti nije opasna po njih, po njihovo reproduktivno zdravlje, ili kažem, jedno od prvih pitanja koje su mi postavljali ovdje jeste da li ćemo moći da imam decu. I kada to budemo uspjeli da izbijemo kao tabu kod njih, onda ćemo verovatno imati veći procenat vakcinisanih, a samim tim mirnije ući u zimski period koji nam sledi.
Ovaj vakcinalni punkt je vakcinisao ljude ne samo iz bivših jugoslovenskih republika, nego iz Evrope. Uglavnom su najviše bili zastupljeni državljani Italije, Holandije, Nemačke i Češke. Praktično smo bili ambasadori, mali grad, a veliki ambasador vakcinacije Republike Srbije.